Nasilje nad ženama I djevojčicama je jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava. Svaka druga žena u Bosni I Hercegovini je doživjela barem neki oblik nasilja nakon navršene 15. godine. Nasilje nad ženama se dešava u porodici I zajednici. Konvencija Vijeća Evrope o sprečavanju I borbi protiv nasilja nad ženama I nasilja u porodici je prvi pravno obavezujući međunarodni dokument koji se bavi prevencijom I sprečavanjem nasilja nad ženama I nasilja u porodici. Ratifikacijom konvencije Bosna I Hercegovina se obavezala da će raditi na prevenciji nasilja nad ženama, zaštiti žrtava nasilja, krivičnom gonjenju I kažnjavanju počinitelja nasilja, te integrisanoj politici koja podrazumijeva sveobuhvatan odgovor na nasilje u koji su uključene sve relevantne vladine institucije I nevladine organizacije. Nasilje u porodici predstavlja svaku radnju kojom jedan član porodice nanosi fizičku, psihičku ili seksualnu bol ili ekonomsku štetu drugom članu porodice. Zaštitu, pomoć I podršku žrtvama nasilja u porodici pružaju brojne institucije na svim nivoima u Bosni I Hercegovini. Nasilje nad ženama I nasilje u porodici nije privatni problem. Isključimo nasilje nad ženama I djevojčicama zajedno. Ovaj video je nastao u okviru UN Women BiH kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja u 2018. godini.